Posle donošenja novog zakona o sportu 2011. i pravilnika o utvrđivanju sposobnosti sportista za obavljanje aktivnosti i učestvovanje na sportskim takmičenjima, stekli su se uslovi za obavljanje medicinskih pregleda sportista u Pokrajinskom zavodu za sport. U skladu sa novim zakonom o sportu koji je donet 2011. godine, svi učesnici u sportu dužni su takmičari da se redovno preglede, imaju redovne preglede zdravstvene, jednom u 6 meseci. Prethodni sportski pregledi se rade pre početka bavljenja sportskim aktivnostima, to jest pre početka treninga. On bi trebalo da pokaže pravu sliku zdravstvenog stanja i da li postoje problemi koji bi mogli da se ispolje prilikom bavljenja fizičkim aktivnostima. Važno je znači da i trener, a i roditelji znaju znači u kakvom se njihovom zdravstvenom stanju dete nalazi. Znači, i ako postoji neko oboljenje kao što je tipa šećerna bolest ili astma ili neki hronični bronhitisi, sve to dozvoljava bavljenje fizičkom aktivnošću, ali je poželjno da se to provede određena terapija. U pravilniku jedan član govori da u sportskom takmičenju može učestvovati sportista kome je u periodu od 6 meseci pre održavanja sportskog takmičenja utvrđena opšta zdravstvena sposobnost za obavljanje sportskih aktivnosti, odnosno delatnosti.